Princeza od Velsa, supruga princa Williama i buduća kraljica Kate Middleton, napokon je viđena na nekom zvaničnom događaju. Usred borbe protiv raka rešila je da prisustvuje pozdravu bojama u čast njenom svekru kralju Charlesu III. Ulicama Londona vozila se u koči sa svojom decom, prinčevima Georgeom i Louisom i princezom Charlotte, baš kao što je i najavljen. Poznati kao kraljeva rođendanska parada ili kraljičina rođendanska parada kada je na čelu države žena. Ovaj događaj organizuje se na gardijskom konjičkom manježu, a dok članovi britanske kraljevske porodice koji su služili vojsku učestvuju u paradi. Ostali sve prate sa balkona Buckinghamske palate. Ovo je prvo pojavljivanje Kate na nekom zvaničnom događaju od decembra 2023. godine. Kate, koja od februara prima hemoterapiju zbog raka, došla je zajedno sa svojim suprugom princom Williamom i njihovo troje dece. Porodica je fotografisana kako stiže u Buckinghamsku palatu nešto posle 10 sati, a na fotografijama se vidi da George sedi između Kate i Williama, dok su Charlotte i Louis nasuprot njih. Princeza od Velsa objavila je dan ranije dirljivu poruku u kojoj zahvaljuje se javnosti na podršci zbog njene dijagnoze raka i otkrila da će prisustvovati ceremoniji pozdrav bojama u Londonu. Kate je objavila da ima rak 22. marta. U to vrijeme, unaprijed snimljenoj videoporuci, rekla je da je planirana operacija abdomena u januaru i bila je uspješna i da se isprva mislilo da njeno stanje nije kancerogeno, ali su testovi pokazali prisustvo raka. Tada je počela sa liječenjem, uključujući hemoterapiju koja je počela u februaru i oporavlja se privatno. Kate je bila na liječenju, uključujući hemoterapiju, otkako je ranije ove godine dijagnostikovan neodređen tip bolesti. U izjavi objavljeno jučer rekla je da napreduje dobro, ali ima dobre i loše dane. Izjava je praćena novom fotografijom Kate. Tokom loših dana osjećate se slabo, umorno, morate da se prepustite svom telu da se odmori, rekla je ona. Na dane kada se osjećam dovoljno dobro, uživam u učestvovanju u školskom životu, provodim lično vrijeme na stvarima koje mi daju energiju i pozitivnost, kao i da počinjem malo da radim od kuće. Kate je potvrdila da će danas prisustvovati kraljevoj rođendanskoj paradi, poznatoj kao Topping the Color, sa svojom porodicom u Londonu. Razumljivo je da se Kate-ino prisustvo na događaju ne treba shvatiti kao povratak punim javnim obavezama. Nadam se da ću učestvovati na nekoliko javnih događaja tokom leta, ali isto tako znam da još nisam izašla iz šume, nastavila je Kate u svojoj izjavi. Učim kako da budem strpljiva, posebno sa neizvesnošću. Uzimam svaki dan kako dolazi, slušam svoje telo i dopuštam sebi da uzmem ovo preko potrebno vrijeme za ozdravljenje. Ovo je prvi javni angažman princeze od decembra 2023. godine, kada se pridružila ostatku kraljevske porodice na godišnjoj božićnoj crkvenoj službi. Primljena je u bolnicu zbog operacije abdomena 16. januara, a operacija je obznanjena sljedećeg dana kada je Kensingtonska palata saopštila da se oporavlja. Palata je u tajnosti držala detalje o Kate-inom zdravlju u mjesecima koji su uslijedili. S obzirom na to da se podvrgla preventivnoj hemoterapiji zbog raka koji je dijagnostikovan, javnost je svjesna da je situacija ozbiljna, a da liječenje sa sobom nosi određene nuspojave. Pojedini svjetski mediji prenose da Kate je drastično smršala zbog agresivne terapije koju prima. Kate je ranije bila vrlo mršava, zbog hemoterapije sada verovatno izgleda kao kostur. Kosa je bila njena kruna, ali priča se da je opada u pramenovima i da bi mogla ostati potpuno bez kose, tvrdi izvor za strane medije. Putem mreža pojavila se princezina fotografija bez kose, a kraljevski stručnjak Ilian Palem Turner za Focus News Digital upozorio je da postoji lažna fotografija Kate Middleton koja je postala viralna. Kruže lažne slike princeze kako nosi maramu na glavi, aludirajući na to da je izgubila kosu zbog hemoterapije. Iako je jasno da riječ je o fotografiji koja je stvorila veštačka inteligencija, činjenica da liječenje od raka ostavlja posljedice na telu mnoge je rastužila, te da su svjesni zbog čega se princeza nije pojavila u javnosti 6 mjeseci.